Dva ambulantna vozila za zdravstvene centre i inkubatore za prevremeno rođene bebe dobile su opštine Bosilegrad i Bujanovac i grad Kikinda u okviru projekta Turske agencije za međunarodnu saradnju i koordinaciju. Ceremoniji uručivanja donacije prisustvovali su ministar državne uprave i lokalne samouprave Aleksandar Martinović i ambasador Republike Turske u Srbiji Hami Aksoj. Ministar Martinović istakao je da će donacije omogućiti bržu, kvalitetniju i efikasniju zaštitu i poboljšane uslove lečenja građana, dodajući da se radi na daljem jačanju saradnje Turske i Srbije. Verujemo da je ovo samo početak, odnosno prva u nizu zajedničkih aktivnosti koje za cilj imaju poboljšanje životnih uslova svih naših građana, što državni vrh na čelu sa predsjednikom Republike Aleksandrom Vučićem smatra svojim najvažnijim zadatkom. Srbija i Turska su istinski prijateljske zemlje. Ambasador Turske u Srbiji Hami Aksoj napomenuje da Turska pridaje posebnu važnost saradnji sa lokalnim samoupravama, posebno kada je reč o pomoći stanovništvu. Srbija i Turska trenutno doživljavaju zlatno doba svojih bilateralnih odnosa. Turske investicije u Srbiji su u značajnom porastu. Za nas je izuzetno zadovoljstvo što će ovi projekti direktno uticati na poboljšanje kvaliteta života stanovništva. Siguran sam da će TIKA nastaviti da radi za dobrobit građana Srbije i činiti nas ponosnim. Direktor Turske agencije za međunarodnu saradnju i koordinaciju za Balkan i Istočnu Evropu Muhamed Unal rekao je da je od osnivanja realizovano preko 360 projekata u različitim oblastima, od kojih je 60 usmereno na zdravstvo. Isporučeno sanitetsko vozilo pružit će mogućnost kvalitetnije i lakše zdravstvene usluge, a tri inkubatora s grejačem za prenos i negu novorođenčadi bi trebalo da utiču na umanjenje smrtnosti novorođenčadi. Tim povodom izražavam zahvalnost Vladi Republike Srbije koja neprestano pruža sve mogućnosti olakšice za sprovođenje aktivnosti TIKE. Gradonačelnik Kikinde Nikola Lukač istakao je značaj ove donacije za opštu bolnicu u Kikindi. Hvala svima koji su učestvovali da baš grad Kikinda dobije i opremimo se sa tri nova inkubatora koje će za naše sugrađane, najmlađe sugrađane, za prevremeno rođene bebe značiti mnogo, ali ne samo za njih, nego podizanje kvaliteta zdravstvene nege, a sve u cilju sprovođenja politike i predsednika Aleksandra Vučića i svih nas da porodica je ono što je najvažnije, da deca nam se rađaju i da nas bude još više. Predsednik opštine Bosilegrad Vladimir Zaharijev rekao je da je ambulantno vozilo bilo najpotrebnije ovoj opštini. I da se vratim malo nazad, 2015. godine kad je Bosilegrad bio odnešen poplavama, vi ste nam pomogli u vrednosti preko 50.000 eura. Bujanovac je i do sada dobio pomoć od Turske agencije za međunarodnu saradnju i koordinaciju, istakao je predsednik te opštine Nagip Arifi. Naša opština do sada od strane TIKA dobili smo negde oko 2 miliona dolara investicije. Tri godine dobili, ako uzimamo i ovo današnje vozilo, znači negde oko 300.000 eura. Prisutni su potvrdili da će biti nastavljena i unapređena saradnja u cilju poboljšanja kvaliteta zdravstvene zaštite građana Srbije.